Građani Tutina više neće morati da idu u Novi Pazar kako bi pazarili u Pepku, već od sada to mogu obaviti u Tutinu u novootvorenoj prodavnici. U ponudi su odjeća za djecu i odrasle, različiti dodaci za kuću, dekoracija, tekstil, igračke i još mnogo toga. Ko danas otvara svoju radnju u Tutinu, konačno u ovom lepom malom gradiću. Na tržištu u Srbiji smo pre 4 godine, od 2020. godine. Imamo preko 100 radnji otvorenih. Danas je došao dan i red na vaš gradić. Nudimo, mi smo maloprodajni lanac, na evropskom tržištu smo jako dug niz godina. Imamo u ponudi za sve uzraste, stare, mlade, za kuću, tako da dobro nam došli i izvolite. Poštovani sugrađani, pozivam vas da posetite našu prodavnicu Pepko, koja će postati vaše omiljeno mesto za kupovinu. Pepko je evropski maloprodajni lanac koji kupce snabdjeva odjećom za cijelu porodicu i opremom za kuću po niskim cijenama. Pepko ima preko 2000 prodavnica u Češkoj, Hrvatskoj, Estoniji, Letoniji, Litvaniji, Mađarskoj, Poljskoj, Slovačkoj, Sloveniji, Rumuniji i Bugarskoj. Ovaj brend je nastao 2004. godine u Poljskoj i od tada privlači veliko interesovanje kupaca i širi svoje poslovanje u centralnoj i istočnoj Evropi.